i najavila sam već da je naša gošća ove nedjelje glumica Ivana Milosavljević. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala vam na pozivu. Radujem se što sam danas ovdje u vašem studiju. Da, vi ste nama uvijek radoviđena gošća. Vi uvijek imate aktivnosti. Evo, da krenemo od toga da u okviru manifestacije Dani Matice Hrvatske ćete se predstaviti našoj publici. Da, ja bih iskoristila ovu priliku u ovom momentu prije uh, naše teme samo da u ime Teatra Kabare Tuzla i Matice Hrvatske Tuzla izjavimo javno saučešće porodici Mustafinu Nadarević i na ovaj način mm. evo, damo neki svoj, uh, neku svoju sučut njihovoj porodici, njegove porodici. Da, evo, zaista velik gubitak. Da, za, to nas je danas zaista potreslo. Ovaj, navikli smo odrastati uz serije filmove koje je Nadarević izdavao, a evo je li uživati u njegovim raznim glumačkim ostvarenjima i zaista je danas i Bosna i naš cijeli region izgubio izuzetnog i čovjeka i glumca. Da, jeste. E. A, evo, ja ću iskoristiti priliku da kažem da u okviru uh, Dana Matice i Hrvatske koji se obilježavaju svake godine redovito uh, i ove godine se sprovodi različiti programi uh, obzirom na epidemiološku situaciju koja je u našoj zemlji i cijeloj zemlji, uh, cijelom svijetu. Mi smo određene programske šeme pripremili, a mogućnost realizacije svakako jeli ovisi o svakodnevnoj situaciji. Da, ona se mijenja. Ona se mijenja, ali mi smo tu i mi smo spremni da se prilagodimo u svakom momentu. Ono što smo zapravo idejno imali neko rješenje i pripremu jeste ostvarenje jedne predstave koja bi bila predstava monodrama. U formi monodrame riječ je o autorici Marici Petrović i tekstu Tiresija za koji sam zapravo sama imala tu jednu ideju da se pozabavimo jednom svevremenskom aktualnom temom, a to je pitanje identiteta, pitanje roda i spola, a svakako evo iskoristila bih priliku malo više reći o tome. Um, mi u obzi obzirom na to da uh, nećemo imati priliku izvesti to na sceni premijerno jer ova predstava se još uvijek priprema, nismo mogli jednostavno zbog ovoga svega što se događa, ali ćemo izvesti u okviru Dana matice i Hrvatske jedan ulomak učenicima Katoličkog školskog centra Sveti Franje, opće gimnazija Tuzla kako bi oni mogli doživjeti ovaj lik na jedan jedinstven način, obzirom na to da oni čitaju lektire e, tipa Medeje, e, Antigone i susreću se sa antičkim, dakle, dramskim likovima. S toga mi je zaista jedno zadovoljstvo što ću u ovoj školi upravo predstaviti jedan ovakav jeli, lik i ovakav problem, problem današnjice. Ako bi govorili o Tiresiji, ono što me je najviše ponukalo jeste koliko je ta ličnost važna bila, koliko je zapravo svojim prorokovanjem svaki put kroz književnost istinito progovarala što će se dogoditi i ta su se proricanja ostvarivala. Tiresija je inače grčki jeli, prorok Apolona iz tebe. Um, ono što je zanimljivo za njega i što je jeli, uh, ponukalo me i motiviralo da se bavi mjeste što je on uh, za vrijeme svog života uh, susreo na jednom proplanku dvije zmije kako se pare i on ih je odvojio štapom. To je vidjela Božica Hera i ona ga je kaznila da bude žena. Wow. <laughs> I u okviru toga, dakle, on je sedam godina kao njena svećanica Uh, bio u njenom redu i navodno je se udao. <laughs> Imao dvoje djece, to je po jednim predanjima. S druge strane, govori čak da je za to vrijeme bio prostitutka. Um, u odnosu na to, uh, posle, za, posle sedam godina, ponovno je vidio, odnosno vidjela zmije na proplanku. Ovaj put ih nije razdvojio i Hera ga je ponovno vratila u oblik muškarca. Dakle, jedno jedinstveno iskustvo koje je ovaj prorok, koji je ujedno bio i slijep, doživio. E sad imamo različite mitove i različita predanja, zapise kroz različita je, knjižena djela, ali možemo vidjeti bogatstvo ovog čovjeka u ono vrijeme, a mislim da je tema dovoljno aktuelna da se njome zabavimo danas. Evo, u doba, Zaista, je li, zvuči ja. jako interesantno. Jeste. U doba, evo, kada vidimo koliko je važno da se prihvati različito, drugačije, u doba kada mladi odrasli traže svoj put, traže svoje određenje i vidimo koliko različite kulture zajednice prihvaćaju ili ne prihvaćaju to pitanje. Dakle, mogu određenja, da li, sam ja, da li mene privlači isti spol ili ne, i kakav sam ja u odnosu u tome. I koliko je uh, mo mogućnost, odnosno sposobnost drugih da me prihvate onako kakav jesam. Zapravo, u ovoj predstavi se ne govori o tome što treba pojedinac uraditi, da, li, da ili ne. Ali se govori o aktualnom problemu i progovara se zaista, zaista o tome da zapravo to urodno zasnovano nasilje ne bi smjelo, jeli, postojati. I ta egzistencijalna pitanja čovjeka čovjeka koji, evo, i u vihoru rata, koji se bori za svoja prava, a kamoli u, tom, u tim, recimo, vremenima čovjeka koji osjeća se da, da još utoliko drugčije, ne samo u odnosu na neku uh, religiju ili uh, pripadnost nekoj naciji ili vjeri ili, um, hajmo reći, boj, da ima drugu boju kože ili bilo koja vrsta diskriminacije koja, po kojoj osnovi bi mogla postojati. Da, veoma aktuelna tema. Bez, bezvremenska čini se da Tako nije je. svugdje aktuelna. Da, priliku evo da vas vidi imat će također Republika u Osijeku. Ako yes. sve bude onako kako treba. Yes. Ja, mene je Matica Hrvatska iz Osijeka pozvala na gostovanje. Ja već u četvrtak, dakle 26. putujem i izašću ovu predstavu uh, tamo publici. I veliko mi je naravno čast i zadovoljstvo jer ovo je 41. izvedba predstave Bosanska kraljica. Uh, moje uh, zadnje sada izvođenje je bilo za 1. mart, dan nezavisnosti kada sam igrala u teatru Kabaret Uzla i evo nekako na taj način svečano proslavila ti to 40. izvođenje i onda je se desilo ovo sve no. što jeste i da je sve u redu. Ja bih je igrala sada za dan državnosti jer Bosanska kraljica je predstava koja zaista govori o našoj domovini, o našoj zemlji i govori o tome koliko je važno isto tako poštivati drugog i drugačijeg i, i ljubiti zemlju po kojom koračamo i da je to ona naša majka koja je za sve jel, zaslužna. Ta kraljica Katarina Kosača će evo predstaviti našu Bosnu i Hercegovinu u Hrvatskoj i u tolikom mi je zaista drago što će ovaj tekst progovoriti o tim različitim temama koje imamo, a tiču se naše povijesti, naše prošlosti, svega onoga što smo mi kao narod jeli prošli i što još uvijek prolazimo. Da, a evo ono što je također pred nama jeste i ovogodišnje izdanje TKT Festa pomjereno zbog evo, pandemije, no evo, Jeste. pred nama je. Jeste, mi smo uh, imali, uh, bili smo jako optimistični i željeli smo da sprovedemo uh, mnogo program, programa kojih smo ranije planirali. Međutim, u odnosu na to koja smo teatra mogli na kraju pozvati i koji su bili spremni doći u ovoj situaciji, mi smo dakle pripremili jedan opet izvrstan program. Uh, ovaj festival mi smo pri, pripremili i realizirali u jednoj online formi pozorišno-dokumentarnoj u vrijeme kada se inače teka test izvodi, to je u mjesecu u aprilu. Ali um, sada smo evo od 28. do 2. 12. dakle pripremili pet predstava koje će se izvesti. Ono što je nama najznačajnije jeste što će se na otvaranju samog festivala predstaviti promocija monografije u ime profesora, reditelja, glumca, producenta Vladeke Ruševića, jer ovime se obilježava 40 godina njegovog uh, umjetničkog, pedagoškog rada i to nam je jeli posebna čast i zadovoljstvo, naročito što će biti jedna produkcija koja je nastala iz Teatra Kabaret Tuzla, dakle predstava Šta se bili u Gori Zelenoj, gdje je autorica Sadika Kahrimanović koja ujedno je li glumi u ovoj predstavi. Mi smo, iako imamo ovdje bogat program, recimo u nedjelju će se već predstaviti predstava jedna od sestara gdje je režija Robert Raponja koja nam dolazi iz Hrvatske. U ponedjeljak šta ćemo sad autora Branka Đurić-Đure koja nam dolazi iz Srbije. U utorak imat ćemo jednu našu premijeru, dakle domaću, u režiji Damira Altumbabića, a predstava je ženitba autora Gogolja. A u sredu zatvaramo sa uvijek dugo iščekivanim i cijenjenim teatrom Exitom, gdje će se predstaviti predstava Pluća u režiji Aide Bukvić. Naravno, teatr Exit nam dolazi iz Hrvatske. Međutim, ono što ove godine je promjena velika jeste da mi nećemo moći prodavati ulaznice i nećemo moći primati publiku na način kakvi jesmo do sada, nego već imamo, dakle, popunjenost publike, već smo, dakle, unaprijed rezervirali ta mjesta, ulaz je besplatno za naše predstave, ali evo pozivam naše i vaše gledalce da, jeli... Prati Facebook stranicu Teatra Kabaret Tuzla, tamo ćemo dijeliti svakodnevno po dvije gratis ulaznice za ove predstave, pa evo možda na ovaj način da imaju sreće i da posete jednu od ovih predstava koju ćemo im ovdje ponuditi. Da, a evo, pretpostavljam da ćete i ove godine praviti one hronike, tako da evo i naši gledatelji će imati priliku, evo, biti dio ovog festivala. Jeste, zahvaljujući našim sponsorima BH Telekom, Gradu Tuzla, Fondaciji za scenske umjetnosti Sarajeva, Vladi Kantona, mi zapravo ćemo realizirati na ovaj način ovaj festival i pripremiti hronike koje uvijek budu ta jedan vrsta dokumentarnog žanra koji ostaje za nama i koji je jel, jedan dokument što smo radili i što smo napravili za cijeli ovaj period od 18 godina. Uh, 18 godina nije malo da. za jedan teatr uh, koji, koji nije je profesionalni, jelde? Koji je profesionalni, ali, ali koji nije, nije na budžetu. Nije na budžetu, ovaj, ali toliko festivala je za njega, uh, toliko glumaca koji su se prodefilovali i postali su zaista uh, jako cijenjeni među publikom koji su jeli svojim glumačkim umjećima uh, igraju danas u jakim narodnim pozorištima, diljem našeg regiona. Stoga ovaj teatr je bio uvijek početak za mlade i za studente, ali izvrsna prilika je za profesionalce da se pronađu na sceni i da budu jedna a, dobra alternativa u našoj, našoj Tuzli, jer narodnom pozorištu Tuzla i da donese mnogo, mnogo nagrada kojim se ovaj grad može da dići. Da, i evo nekako te aprilske dane, kraj aprila, svake godine evo učini jako interesantnim u Tuzli. Jeste. I naša publika je redovita. Uvijek imamo tu priliku da nas prate, da nas zovu, da nas pitaju. I ove godine smo imali mnogo upita, ali evo mi smo od sebe dali maksimum što smo mogli. I naravno da napominjem da za ove sve koji će nam doći, da su sve mjere što se tiče um, epidemiološki, mi ih se jako dobro pridržavamo. 30 ljudi može stati u naš teatar bez jeli brige, a um, sve je dezificirano, sve će biti spremno kako bi naša publika mogla ugodno uživati uživati u onome ovaj, što im se na sceni nudi. Da, da i biti sigurni. Da, a pandemija nam je evo, ove godine sve promijenila, pa evo, tako je prouzrokovala i da izostane vaš rad sa djecom. Jeste. Um, mi smo zapravo započeli prošle školske godine jednu predstavu i to naše domaće autorice Ljubice Ostojić. U pitanju je tekst Rijeka čudnovodnica I kada je sve jeli, stalo, stala je i s radom predstava, stali su i festivali uh, i mi čekamo što, kakve će biti promjene na, na ovom nivou. Moram priznati da je jako teško, pogotovo kada uh, učenici su navikli na jedan kontinuitet, na jedan rad koji je specifičan za opću gimnaziju u, u, u ovaj, katoličkom školskom centru Sveti Franjo Tuzla u kojoj jel, vodim dramsku sekciju i jednostavno i njima nedostaje ta povezanost rad na sebi i to je ono što mnogo gube Dakle, kroz ovu sekciju nije bio samo da se radi predstava, nego je dosta toga bilo onog iskustva što su oni stjecali kako jedni s drugima, tako i recimo na raznim putovanjima, festivalima gdje su imali priliku da razmijene iskustva i mišljenja, stavove, uvjerenja o različitim temama koje smo evo, i mi obrađivali, ali i drugi akteri. Da, i evo, um, nadajmo se da će svemu ovome nekako, neko skorije bar vrijeme a, doći kraj, evo, da će nam se životi vratiti u onaj neki normalni evo, kolosijek. Hvala vam puno što ste danas bili naša gošća. Sretan vam put u Osijek u četvrtak i evo, puno sreće a, sa svim ovim a, zacrtanim, evo, planiranim a, aktivnostima. Hvala vam puno. Dragi naši, gošća našeg nedjeljnog magazina Nedjeljom u pet bila je Tuzlonska glumica, naša draga gošća Ivana Milosavljević.